Sastanak direktora IBRD-a, investicijska konferencija i poslovni forum je jedan od najznačajnijih ekonomskih foruma u regionu u posljednjih 10 godina, rekao je Zvizdić i naglasio da se očekuje dolazak više od 2000 učesnika. U fokusu će biti ekonomija, IT sektor, turizam, drvna industrija i putna infrastruktura. Mislim da ćemo svi insistirati na daljem razvoju infrastrukture. To smatramo izuzetno važnom stvari, dakle cestovne infrastrukture prije svega, energetske infrastrukture koja se pojavljuje sada kao drugo polje, na kojem svakako može značajnije zbog usvajanja strategije učestvovati i Bosna i Hercegovina i naravno digitalne infrastrukture koja je neophodna i u pravcu koje smo već uradili neke osnovne i prve korake. Što se tiče Bosne i Hercegovine, to sam već rekao da je riječ o autoputu 5C, sporazum će uglavnom biti vezani za izgradnju panevropskog koridora autoputa. Insistirat ćemo na odvajanju sredstava za energetsku efikasnost i za pomoć razvoju malih i srednjih preduzeća kako bi što više ojačali privatni sektor. Zvizdić se osvrnuo i na određene ekonomske posljedice koje Bosna i Hercegovina trpi zbog uvođenja taksi od strane Kosova, ali na prijedlog Savjeta ministara i ministra Šarovića ne ide se sa recipročnim mjerama jer one ne bi dale efekat, naglašava Zvizdić. Obzirom da kompanije s Kosova otprilike uvoze u Bosnu i Hercegovinu na godišnjoj razini negdje od 10 do 15 miliona konvertibilnih maraka, dakle u tom smislu ne bi postigli efekat, ali nastavljamo insistirati na tome da se takse ukinu. Ministar Šarović ističe da pripreme za konferenciju teku na najbolji način, te da je sa jučerašnjim danom 2886 registrovanih učesnika, poslovnih ljudi i guvernera koji dolaze, 82 delegacije i još 300 prijavljenih koji čekaju registracije i provjere. Se predstavimo kao zemlja u koju vrijedi i koja je dobro mjesto za investicije. To je posebno važno za onaj drugi dan. Dodatno, ovaj događaj da upotpuni i sastanak lidera Zapadnog Balkana, da će i sama regija da pošalje ključnu poruku, a to je znači da je ovaj prostor, ovaj region sigurno i dobro mjesto za investicije. Ja sam uvjeren da ćemo tu šansu kao zemlja, kao Bosna i Hercegovina svakako da iskoristimo. Tokom tri dana planirano je 40 događaja koji će biti održani u zgradi Parlamentarne skupštine BiH i Savjeta ministara BiH, Swiss Hotelu i Holidayu.